Poslanik DSK Faton Bislimi, koji je radio u izbornom štamu demokrate Josefa Bajdena, kaže da su Albanci pozdravili pobedu Bajdena. On je napomenuo da od dolaska Bajdena na čelo Bele kuće ljudi na Kosovu i Metohiji ne bi trebalo da očekuju čudo, prenosi Gazeta Ekspres. Bislimi je podsjetio na Bajdenovu prošlost govoreći da je prijatelj Albanaca. Isto tako, uprkos činjenici da je prema njegovim rečima bilo mnogo Srba koji su podržavali Bajdena, Bislimi je dodao da su Srbi prikupili milione za finansiranje kampanje aktuelnog predsjednika Donalda Trumpa. Američki Srbi su prikupili oko 18 miliona dolara za Trumpa, rekao je Bislimi.